Mozart je rođen 27. januara 1756. godine u ovoj kući. Kao najmlađi sin Leopolda Mozarta, Wolfgangova majka bila je Ana Maria Pertl. Bio je jedno od sedmero djece iz ovog braka, ali preživjeli su samo on i njegova starija sestra Maria Ana. Wolfgang Amadeus je kršten dan nakon rođenja u Strasburškoj katedrali imenom Johann Chrysostom Wolfgangus Theophilus Mozart. Tu se rodio i proveo svoje djetinjstvo sve do svoje 17. godine. Mozart je bio veoma talentovan i smatrali su ga čudom od djeteta. Za svog kratkog života Wolfgang Amadeus Mozart je napravio preko 600 djela svih žanrova njegovog doba. Njegov opus se sastoji od 17 opera, više od 50 simfonija, jako mnogo instrumentalnih kompozicija, kao što su kasacije, divertimenta, serenade, kvarteti, trija, više od 30 sonata za klavir i violinu, 26 klavirskih sonata, 7 violinskih i 27 klavirskih koncerata i 11 za razne druge instrumente. Neka od najpoznatijih Mozartovih dijela su serenada, mala noćna muzika, zatim opere kao što su Don Giovanni, Čarobna frula, Figarova ženitba. Mozart je umro sa nepunih 36 godina 5. decembra 1791. godine u velikom siromaštvu. Al što je volio Bosnu, bio je veliki prijatelj Bosne i Hercegovine.